Uopće, pompezno i preambiciozno najavljeni sastanak predstavnika vlasti RS-a s ambasadorima zemalja Kvinte doživio je fijaskom. Zapravo, pretvorio se u svoju suprotnost jer se niko od članica Kvinte nije pojavio na sastanku. U istočnom Sarajevu pojavilo se svega 11 predstavnika od 27 pozvanih ambasada, a od tih 11 nezvanično saznajemo samo su dva ambasadora, dok je ostale predstavljalo niže diplomatsko osoblje. Sastanak je inicirao Milorad Dodik, isti onaj koji je prije nekoliko dana rekao da ne želi razgovor sa strancima o statusu Bosne i Hercegovine. Ovo je njemu i vlastima RS-a koje ga slijepo slijede, veliki šamar i poruka da je svaki dan sve usamljeniji u svojim suludim idejama. Nakon sastanka obratio se Milorad Dodik, a o tome što je rekao više zna Amina Bešo. Amina, je li Dodik nastavio po starom ili je možda rekao nešto novo? Tako je, Belma. Nakon sastanka Milorad Dodik se obratio medijima, ali evo prije nego što kažem šta je rekao, rekla bih, izašao je vidno nervozan na današnju pres konferenciju i očigledno nije bio zadovoljan ishodom današnjeg sastanka. Njegove poruke, mogu da kažem, bilo je i onih starih poruka, ali i nekih novih koji će svakako uzdrmati javnost u Bosni i Hercegovini, posebno ljude koji žive u entitetu RS. Dodik je između ostalog pričao i o najavljenim sankcijama, pa je kazao kako je siguran i kako ima informacije da njemu Evropa, ali ni Sjedinjene Američke Države, neće uvesti nikakve nove sankcije, ali ako Evropa to ipak uradi, da taj datum, dakle, upišu kao datum samostalnosti entiteta RS. Dodik je danas na preskonferenciji govorio i da će u narednih nekoliko dana napraviti dokument i pozvati sjednicu Narodne skupštine entiteta RS, na kojem će se jeli dati saglasnost o povlačenju saglasnosti koja se tiče Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, uprave za indirektno oporezivanje, ali i suda Bosne i Hercegovine i oružanih snaga. Mediji su ga upitali kako misli izvesti to sa oružanim snagama. On je kazao da se sjetimo Slovenije 92. godine. Mediji su ga ponovo poslije upitali nisu li to ratne retorike. Dakle, ali Dodik se samo onako nasmijao na sve to, što naravno ne priliči jednom članu predsjedništva da se na ovako ozbiljnim temama smije. Poslušajte između ostalog što je još kazao. Sve ono što su činila međunarodna zajednica putem nasilja bilo je protiv Republike Srpske. I ništa nije dovoljno dobila i donijela Bosni i Hercegovini. Britanci i ostali koji su s njima ovdje tako cinično sigrali s nama svih ovih godina, umjesto zajedničke države sve čine da naprave muslimansku državu. Bosnu i Hercegovinu koja samo odgovara muslimanima. I zato smo to sve odbacujemo. I ne prihvatamo majorizaciju nikoga, pa ni hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I spremni smo da podržimo samo ona rješenja za koje jeste i hrvatski narod u takozvanoj reformi izbornog zakonodavstva, dok on još bude na nivou Bosni i Hercegovine. Dakle, ovo nije secesija i ovo nije ocijepljenje. Danas sam rekao ambasadorima, pošto smo čuli neke stvari za koje on tvrde da nisu pretnje, nego su eto upozorenja. Jedna je da bi Republika Srpska mogla da bude izolovana. Imajući u vidu naše razgovore s prijateljima u okviru Evropske unije, sad se mogu da kladim da Evropska komisija neće donijeti odluku o bilo kakvim sankcijama prema Republici Srpskoj ni kom bilo pojedincu. Da li će to uraditi Njemačka ili neke druge zemlje, to ne možemo da garantujemo. Ali Evropska komisija sigurno neće. Dodik je najavio i da će u narednim danima sazvati sjednicu Narodne skupštine RS-a u kojoj će odbaciti sve odluke koje je ikada i jedan predsjednik, odnosno koji je ikada i jedan predstavnik, odnosno visoki predstavnik međunarodne zajednice donio u Bosni i Hercegovini. Također kazao je i da će svim institucijama za koje se povuče saglasnost biti zabranjen rad na području entiteta RS. Osvrnula bih se samo kratko još i na broj onih koji su prisustvovali današnjem sastanku sa Miloradom Dodikom. Na upit novinara koliko ambasadora je prisustvovalo,
pitalo, on je odgovorio samo dovoljno. Dakle, danas je upitno i ova cifra od 11 ambasadora. Uzmemo li u obzir da sve to nisu bili ambasadori, nego i neki zvaničnici. Amina, hvala ti.